Odličnu sezonu košarkaški klub Pirot zaokružit će organizacijom Final Four u juniorskoj konkurenciji, na kome će se takmičiti četiri ekipe koje su pobedile u međuregionalnim ligama. Uz juniore košarkaškog kluba Pirot, tu su i Sloga iz Kraljeva, Zemun i Sombor. Naši juniori nisu uspjeli da se na početku sezone plasiraju u Roda juniorsku ligu Srbije, ali su dominirali na drugom stepenu i imaće priliku da krunišu ovu sezonu trijumfom na turniru pred domaćom publikom. Ovo je lepa prilika da još jednom i Pirot kao grad sporta i mi kao sportski kolektiv u gradu još jednom kažem pokažemo da smo dobri, možemo biti dobri organizatori, dobri domaćini jednog ovakvog takmičenja. Stalno govorimo da samo se kratko osvrnem da smo jedan klub sa velikim brojem dečaka, sa velikim brojem takmičarskih selekcija, dakle imamo 7 takmičarskih selekcija u mlađim kategorijama plus dečaci najmlađovi koji igraju mini basket festivale. Dakle, naša politika je da iz te masovnosti da svima omogućimo da se takmiče u odgovarajućim ligama koje organizuje Košarkaški savez i da iz te masovnosti proizađe i kvalitet. Trener ove generacije mladih košarkaša Pirota je Milo Živković. Ističe da će konkurencija biti žestoka i da treba očekivati dobre utakmice. I mi smo od tih, znači, da kažem, gore od Bora do Vranja ostvarili tih 16-0 bez poraza. Znamo da nam dolaze 3 veoma dobre ekipe koje imaju veliku tradiciju i dugu. Sloga Kraljevo znamo da je dugogodišnji član prve lige. Zemun Fito formacije po meni možda i favorit blagi. Imaju jednog reprezentativca kadetskog i još par njih koji konkurišu za mjesto u reprezentaciji. Što se tiče Sombora, znamo da je sigurno grad košarke zbog Nikole Jokića. U ime ekipe, jedan od onih koji se skidao i za prvi tim, Dimitrije Đorđević, istakao je da će pružiti svoj maksimum ne bili stigli do titule. Nismo imali neku konkurenciju u ligi do sada, imali smo 16-0 i sada imamo prednost u domaćem terenu i na to možemo zahvalimo klubu zbog te organizacije i naravno da ćemo dati sve od sebe i da smo ovo čekali cele godine da se napokon mi dokazujemo i da pokažemo šta znamo. Uglješa Radulović pozvao navijače da im pomognu. Moramo da napunimo halu svi Piroćanci koji su slobodni, koji nemaju obaveze da dođu, da nas podrže u što većem broju. Mi ćemo naravno da damo sve od sebe, da idemo da osvojimo taj turnir finalni i da dokažemo da smo jedni od najboljih. 4 ekipe takmičit će se u naredna 3 dana po sistemu svako sa svakim. Svi mečevi bit će odigrani u hali Kej. Sutra od 17 sati igraju Pirot Sloga Kraljevo, a od 19.30 Zemun Sombor. U subotu od 16 sati program otvaraju Zemun i Sloga, a od 18.30 igraju Sombor i Pirot. Konačno, u nedelju posljednjeg dana turnira, derbi susret igra se od 11 sati i sastaju se Pirot Zemun, a od 13.30 igraju Sloga i Sombor. Nakon toga bit će upriličena ceremonija proglašenja najboljih.